Beži, beži. Beži, beži. Ko sudi? Faul nad sinom. Faul nad sinom. Sam naučare za vid. Sad ćeš ti da vidiš to. Osim mora da nas razvaje ljudi za bez veze. Evo Marija će me braniti. Ajde. Ajde bato, uzmi joj. Još. Ne daj mu da primi. Bato! Bato! Gde ćeš? Bato!
korner, šta gde će? Pa vidim da je on uzeo loptu. Pa gde on može da izvede? Pazi leđa! Šta je bro? Popadali. Ajmo Goreni! Evo ga Roberto! Vašo gleda! Ira ti futbol bre! Ajde Mato, ajde Mato, ajde Mato! Ajde Mato! Ajde leti čuvu! Ajde Mato! Bravo Mato! Čupaj mu to. Ajde Ivo, ajde. Ne možeš tako. Ajde sad, Luka! Ajmo, ajde ću. Ne tako, ne spoljno. Šut Ivo! Bravo Ivo! Rokneš i sve snage. Što ti? Bravo, bravo, ljubičasti, ajmo dalje. Dobro, imali su te pasevi, te zemanci, ajde, to ajde. Luka, ako došao, stani iza njega, Luka. Luka, ti iza njega. Ajmo, Nina, još! Bravo! Jaka. Ajde, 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 ajde! Bravo Neco, bravo! Šut Neco! Hajde sad, hajde! Šut odmah! Bravo! Dobro! Hajde bro! Treba da te snimim, je već nisa. Tu Ivo, tu! Bravo! Tu monete, uzmi mu tu! Bravo! Korna! Nije.
koliko minuta? 10. Možda i manje, manje. Ja sam pre počeo. Napred! Bravo, Bato! Evo, Bato. Evo. Ruka. Ruka je bila. Nema nja. Ajde, centra. Pusti, Lazare. Pusti, Bato. Leđa, Bato! Bravo! Ajde, pazi! Bravo, Neco! Bravo, Neco! Bravo! Bravo, sudija, bravo. Bato. Ne, vešte ti se ča. Da, da. Ne, hodi da se ovaj Moraš da ga pogodiš. Nekiću. Ajde, Luka, uzmi mu. Tvoja je, Luka, tvoja. Bravo, gradi, bravo. Bravo. Zašto je već? Ej, alo. Sila. Polako. Prebaciš na Roberto. Polako. To puštaš. Ajmo. Ajde, Kristal. Ajde, Kristal. Ivane. Ajmo, Roberto. Bravo, Bato. Ajde. Guraj se malo. Bravo, Bato!
Ajde, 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 ajde. Auto, ajde. Nemo mi nigde. Mato, mato. Ovo čuvaj osmicu. Evo, vidiš da on uzima loptu. Ajmo, Luka. Ajmo, Luka. Tu mu uzim, bravo. Mato, mirno, Ivo. Ovo, crne, tamo, ne gura, Ivo, bol. Ajmo se ne falo. Ajde, Ivo, bol. Dobar, Mato. I prevesu svaki ovakav picu. Igraj! Ustaj!
odradio ceo posao. Sve što sam prljao. Onda je bio na naš gol, on bi svirao penali. A nije ga niko pipao. Čist penali. Čuti ti tebe, niko ništa ne pipao. Čist penali. Dobro, za vas je penal, za nas nije. Če da vratim u var pa će vidjeti. Sve jedno. Ajde, Mato! Bravo, Mato! Ne diraj ga, Mato!